Nemirno spavanje, bol u vratu, neugodni miris i kihanje. Vrijeme da se pitate koliko je star vaš jastuk. Zamijenite stari jastuk novim Dormeo Eukaliptus jastukom koji vam dajemo uz čak 60% popusta za samo 119 kuna i 95 lipa. Njegova navlaka izrađena je od 100% prirodnih tencel vlakana koje u kombinaciji s pamukom na prirodan način sprječavaju razvoj bakterija. Neka vam dan započne veselo. Obiteljska tučnjava jastucima? Zašto ne? Dormeo Eukaliptus jastuci prozračni su, lagani i odlikuje ih superiorna moć upijanja. Tencel vlakna upijaju toplinu vašeg tijela koja se raspoređuje preko cijele površine jastuka i tako vas na prirodan način hladi i smiruje otkucaje srca. Dormeo Eukaliptus jastuk pružit će vam najbolju podršku neovisno o položaju u kojem spavate. Ako je potrebno, izvadite dio punjenja i jastuk prilagodite svojim željama. Cijeli je periv u perilici rublja što vam daje dodatnu higijensku zaštitu. Iskoristite 60% popusta i konačno zamijenite stari jastuk.